Srpski spas. Nevena Tatić-Krajović. Zapusteše manastiri, utihnuše sveta zvona, popadaše svi pastiri, poklekoše na sred trona. I zamuče narod slavni, sve za ruke, usta, oči, posta stupac zaboravni, đavo umal da doskoči. Zaćutaše i poljane, svitac nežno sklopi krila. Poleteše crne vrane na sred polja, plače vila. I u strašnom sudnjem trenu, kad poslednji pade čovek, puče glas i sve na sprenu, tad probudi sužnje dovek. Zapevaše ptice žive, zaigraše deca, starci, oplodiše lojza njive, osmeh svako lice krasi. U dan svetog vaskrsenja glas je poslat sa nebesa, srpskom rodu zadnja želja da zasvetli put čudesa. Vaskrsnuće narod ovaj, ko što vazda vaskrsava, uskliknuo sa svog trona, svetli Srbin, Sveti Sava. Skrušimo se, braćo, sestre, i pokorni zapevajmo, bez krsta se biti ne sme. Oprost Hristu zavapimo. Pronesimo glas Isusa, ko predak nam sužanj negda. Vaznesimo svi iz usta. Srbin ne sme da se preda. Tako nam Bog pomogao, braćo i sestre. Hvala.